Svi za jednog, jedan za sve. Ove parole se i dan danas drže zaposleni u Mitro Sremu. Među njima i Dragutin Cerijak, koji za 40 dana odlazi u penziju, ali bez obzira na to, on je sa kolegama u štrajku. Godine provedene u ovoj firmi, ja sam rođen, 58. godine, odrastao, stipendista, školovo se i radi na jednom radnom mestu u jednoj radnoj firmi 40 godina. Radnici su očekivali na osnovu nekih usmenih najava koje su stizale tokom jučerašnjeg dana da će neisplaćene zarade biti regulisane, ali do momenta zaključenja ovog priloga to se nije dogodilo. Radnici su ispred direkcije preduzeća čekali da im se obrati neko od nadležnih i da budu upoznati sa sadržajem novog programa koji se nezvanično pominje kao mogućnost prevazilaženja ovog problema. Pa vidite, manje više ljudima treba plata, a što se tiče otpremina i to još o tome niko nije razmišljao, mada veliki broj će vjerovatno se prijaviti jer ljudima je već više dosadilo, ipak je ova agonija traje već 12 godina od privatizacije pa na vamo. Radnici su se tokom popodneva razišli revoltirani jer nisu, kako tvrde, dobili nikakvu zvaničnu informaciju i doneli odluku da od štrajka za sad ne odustanu, samo umjesto ispred direkcije preduzeća nastavit će ga u svojim radnim jedinicama. Nezvanično saznajemo da je Mitro Srem angažovao treća lica za radove dok traje štrajk, što bi, ukoliko se sutra i štrajkači pojave u krugu, moglo da izazove dodatne probleme, o čemu je, prema našem izvoru, obaveštena i policija. Iz Ministarstva pravde, Direkcije za upravljanje oduzetom imovinom, danas smo dobili telefonskim putem informaciju da se pregovori vode i da se uskoro očekuje rešenje.